Desnu stranu, tamo reaguje Mršić na pravi način. Adem Ljajić. Evo dobrog naleta zbog domaćeg terena, sa druge strane verujem da bi i bod bio po meri igrača gostujućeg tima. Ljajić, pa onda Milojević, pas u dubinu, evo Ergelaša, Ergelaš traži tamo Ljajića, međutim loptu 60. minutu ovog meča. Kao da domaćin polako preuzima inicijativu. Evo Adema Ljajića pokušava tamo dijagonalom da pronađić, negoduju i navijači i igrači domaćeg tima, ali bit će to prekršaj za Pazarce, već izveden Lazić. Čirjak pa Adem Ljajić, namješta se Ljajić i kakav gol! 2-1 za Novi Pazar, Adem Ljajić. Svega par minuta je bilo dovoljno da Adem Ljajić zatrese mrežu rivala, da postigne itekako bitan gol u ovom duelu. Euforija na tribinama dovoljno govori. Adem Ljajić debituje golom u svom klubu. Rekoh, ostvario je dečački san. Domaćeg tima da ne ubacuju pirotehniku na terena. Nastavlja se ovaj duel. 69. minut utakmice na stadionu Krajošanice. Evo Đekovića, dubinska lopta, ali na kraju lopta je za goste. Mršić. Marinković. Marinković pokušuje da se pronađe Bastajić. Interveniše Čirjak, pa još jednom Golijanin. Milojević, Adem Ljajić. I dalje Adem Ljajić nosi loptu. Pojačanje Novog Pazara ovog leta najzvučnije i uspeva da iznudi prekršaj. Dvojice igrača oko njega, napadač Novog Pazara. Ubacuje se Lazić, dobija loptu. Ide Lazić, ali prati ga Mršić u stopu. Odličan pas i na kraju Savić. Ipak za nijansu. Momak koji ima 31 godinu i sasvim sigurno može još mnogo toga da učini, pogotovo za Novi Pazar. Da se vrati u svoj rodni grad. Greše tamo gosti, na kraju Sise prihvata loptu, 76 lopta, Floro u duelu sa dvojicom igrača u crvenoj opremi, pa onda Adem Ljajić, i dalje Ljajić pokušava, ali zaustavlja ga Marinković. Čirjak, kontranapad Pazara, ide Uroš Lazić, vara ovdje Marinkovića, Lazić pred 16-tercem gostujućeg tima, šansa je za Novi Pazar i na kraju sjajna radi se Mirković. Još desetak minuta do kraja, bit će još sasvim sigurno bar 4-5 minuta. Domaćin je poveo preko Ergelaša u 11. minutu. Ljubomirac izjednačio u 55. a par minuta kasnije Adem Ljajić loptu na teren. Golijanin. Čirjak snažno. Gosti odnose loptu. Adem Ljajić očigledno raspoložen za igru, spreman. Dobro obavlja i svoj defanzivni. Ljajić, Milojević, Floro i Lazić. A kod gostiju Bastajić, Jović, Babić, Blagojević i Stanojlović. Karaklajić, Adem Ljajić. Dalje Ljajić zastaje. Ovdje po nogama dobija Golijanin. 90. minut utakmice na stadionu Krajošanice. Adem Ljajić, kratak zalet, onda šut ili centar šut. U svakom slučaju lopta ide van. Milojević. Adem Ljajić
uspeva da prihvati tu loptu, pa onda Karaklajić vraća do Flora. Napretka nije ni bitno. Ostaje i dalje 2-1 za domaćina. Evo Adema Ljajića, još jednom. Ljajić, pokušaj Adema Ljajića, ali biće korner. Biće korner, još 25 sekundi.